Povodom 12. maja, Dana Vojske Republike Srpske, danas su širom Srpske položeni vijenci. Prislužene svijeće i služeni parastosi za više od 23.000 poginulih pripadnika u proteklom odbrbeno-otadžbinskom ratu. Služena je liturgija u Banjalučkom hranu Hrista Spasitelja, a najviši zvaničnici Srpske položili su vijence na spomenik poginulim vojnicima na groblju Sveti Pantelija i na spomen kosturnici na Novom groblju. Srpski vojnik na dan jubileja 25 godina od osnivanja Vojske Republike Srpske nije u zavidnom položaju, poručuju iz Borsa. Ipak kažu, time će se baviti nakon svečanog dana, a jubilej od četvrt vijeka ističu nije mali. Treba se prisjetiti svih onih koji su najskupljim platili temelj Srpske životom. Vojska je za to relativno kratko vrijeme postojanja dala najveći doprinos stvaranju Republike Srpske, odbrani naroda na ovim prostorima, odbranu vjekovnih srpskih teritorija, spriječila ono što se u istoriji srpskog naroda ranije dešavalo, a to su strašni pokolji, progoni, nestanak kompletnog stanovništva. Sjećanje na poginule borce i civile u odbrambeno-otadžbinskom ratu počelo je služenjem pomena u hramu Hrista Spasitelja u Banja Luci. Počast im je odalo najviše rukovodstvo Srpske, polažući vijence na groblju Sveti Pantelija. Poručili su da njihov zalog ne smije biti zaboravljen. Vojska Republike Srpske ostaje jedina vojska u srcima ovih ljudi ovdje, kao vojska koja je dakle odbranila slobodu i stvorila i gradila temelje u Republiku Srpsku. Zato je Republika Srpska zahvalna svim pripadnicima Vojske Republike Srpske, vojnicima, oficirima, komandantima, svima onima koji su u stvaranju i upotrebi vojske vodili se najčasnijim srpskim načelima, to je da se odbrani sloboda. Svima, dakle, želim sretan praznik, ali isto tako i da podsjetimo ljude koji danas baštine tradiciju i sve one vrijednosti Vojske Republike Srpske kroz treći višradijski Republika Srpska puk, da znaju da je to velika čast. Vojska Republike Srpske formirana je 12. maja 1992. godine. Jedini cilj je bio očuvanje života i ognjišta. Taj dan nije samo sjećanje na vojsku, nego na sjećanje koliko smo bili dovoljno pametni da opstanemo i da budemo svi na jednoj strani. I to je nauk za danas kada imamo mnogo podjela u srpskom narodu, da je jedini način da opstanemo, da o ključnim stvarima svi budemo u nekoj vrsti iste vojske. Republika Srpska se mora dostojanstveno braniti u miru i graditi podizanjem životnog standarda, rekao je ministar Milenko Savanović. Dakle, ta hrabrost, ta požrtvanost, nada sve, ta slobodarska vrijednost duha srpskog čovjeka bila je tada uokvirena u jednu želju, a ta je želja bila da praktično opstanemo i ostanemo svoj na svome. U čast onih koji su vodili Vojsku Srpske promovisana je i knjiga Generali. U njoj su biografije 80 generala koji su vodili Vojsku i Policiju Srpske. S obzirom na to da su obuhvaćene njihove dužnosti koje su obavljene u toku svoje vojničke karijere, tako da svaki istoričar i danas, a i u buduće za nekoliko godina kad nastane istorijska distanca od 50 godina, imaju tako dobro sređene podatke, pouzdane, da može da se desi samo slučajna greška. Od Vojske Republike Srpske ostao je treći Republika Srpska puk u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, a zalog hiljada poginulih za odbranu otadžbine, života i domova pronose oni koji danas u Republici Srpskoj žive.